U fudbalskom klubu Alfa Modrića zadovoljni su uspehom koji su postigli u prvom delu sezone u Prvoj ligi Republike Srpske. Trener prvoligaša iz Modriće Dario Purić istakao je da je cilj da se zadrži četvrta pozicija na tabeli, ali će se pokušati ostvariti i bolji rezultat. Purić je izneo i svoj plan priprema za nastavak sezone. Čitave pripreme odraditi ovdje na našim terenima koliko to bude vreme odobravalo i omogućavalo. Imamo pomoćni teren koji je u kvalitetnom stanju, tako da ćemo tu većinom sve odraditi. Što se tiče pripremnih utakmica, dogovorili smo sve pripremne utakmice. Imaćemo 6, prvu već igramo 30. januara protiv Radnika u Bijeljini. Fudbaleri Modriće također su zadovoljni trenutnim plasmanom na tabeli, ali znaju da mogu i mnogo bolje. Očekujem da ćemo pokazati ko smo i šta smo u ovom dijelu sezone i da uvijek možemo bolje i da ćemo se truditi da pokažemo sve najbolje. Klub su napustili golman Miloš Ćuruvija, levi bek Ognjen Obradov i štoper Stefan Ignjatović, ali su stigla i nova pojačanja, dok su za novog špica i štopera pregovori u toku. Što se tiče dolazaka, tu su nam Koprivica, jedno poznato ime Modrić i okolini. Tu nam je levi bek iz IMT-a Beograda i Kovač, također isto iz IMT-a iz Beograda. I zadnji vezni Pjevaljčić, koji je već isto bio kod nas, isto poznato lice, i očekujemo da će biti, po meni, da će biti uspješnija sezona nego što je bila. Rezultati pokazuju da smo igrali možda i najljepši fudbal u Prvoj ligi Republike Srpske. Sam podatak da imamo najviše postignuti pogodaka, 10 više od prvog pratioca, ide u prilog toj konstataciji. Mi se trudimo svake godine da poboljšavamo mnoge stvari. Ono što raduje također je činjenica da svaku utakmicu smo imali između 12 i 13 momaka ispod 21 godine u sastavu, i to je nekakav cilj kojem težimo, znači da se igrali pršav fudbal sa dosta mladih igrača. Nismo postavili imperativ ulaska u Premier ligu, nego kao što ste rekli, cilj je da se igra sa što manje stresa, odnosno da pokušamo da zauzmemo najbolje pozicije i da sigurno, ubeđen sam da imamo kvalitet da budemo među dvije, tri ekipe. U fudbalskom klubu Alfa Modrića počinju i pripreme za obeležavanje 100-godišnjice kluba, koja se obeležava iduće godine. U planu je niz manifestacija koje će trajati nekoliko meseci.